Istražitelji Novljani na Miloša Đuričkovića sumnjiče da je prošlog četvrtka pomogao još nepoznatom ubici nakon što je u 36-godišnjeg Šćepana Roganovića ispalio desetak hitaca. Dosadašnjom istragom, tvrde naši dobro obavješteni sagovornici, bliski istrazi, utvrđen je i identitet osobe za koju se sumnja da je organizator zločina. Riječ je o Novljaninu koji je policiji poznat od ranije. Kako saznajemo, Miloš Đuričković je uhapšen u utorak, nakon čega je saslušan pred specijalnim tužiocem Veljkom Rutovićem. Prikupljeni su dokazi o tome ko je kakvu ulogu imao. Na osnovu njih, navodno se vjeruje da je Đuričković imao ulogu vozača, ali i zadatak da uništi tragove. Pretpostavlja se da je poslije zločina povezao ubicu, a potom zapalio motor. Također, za sada sve ukazuje da je 36-godišnji Roganović još jedna nevina žrtva rata kotorskih kriminalnih klanova. Osumnjičeni pripadaju Škaljarskom klanu, dok je Roganovićev rođeni brat Duško označen kao pripadnik Kavčana. On je treća žrtva iz porodice Roganović od početka sukoba crnogorskih klanova. Njegov otac Niko ubijen je u julu 2017. godine 100 metara od kuće u kojoj je živio, a brat od strica Vladimir u decembru naredne godine u Beču. Ovi slučajevi nisu rasvjetljeni.